Klinički centar Kragujevac u ovom trenutku ima 2395 zaposlenih, odnosno 485 lekara i preko 1000 medicinskih sestara i tehničara. Prošle godine obavljeno je 512.000 ambulantnih pregleda, hospitalizovano je 44.000 pacijenata i urađeno je više od 22.000 operacija. Kao tercijarna zdravstvena ustanova, ovdašnji klinički centar pokriva teritoriju na kojoj gravitira 2 miliona ljudi. Referentni je centar za 10 bolnica koje pripadaju Kragujevcu, što su dovoljni pokazatelji da klinički centar bude uvršten u projekat Ministarstva o rekonstrukciji 4 klinička centra u Srbiji. Urgentni centar u Kragujevcu godišnje prihvati oko 4000 pacijenata i po statistici medicinski zbrinutih pacijenata najbliža poređenja su sa kliničkim centrom Srbije. Zbog toga su u prethodnom periodu kontaktirane kolege iz Beograda i Novog Sada da bi se vidjelo kako što efikasnije da se postavi rad urgentnog centra u budućnosti. Da bi rad urgentnog centra bio što efikasniji i rešen, kako prostorno, tako i organizaciono, odlučeno je da se prihvate iskustva ne Beograda ili Novog Sada, već najbolja Naučno-istraživačkog instituta hitne pomoći iz grada Moskve. Imaju najviše reference, komfornu zgradu, heliodrome i omogućen pristup urgentnim pacijentima iz cele Rusije, iskustvu u dobroj organizaciji rada i kako rekonstruji se odnosno izgraditi zgradu koja će dugi niz godina se koristiti za urgentni centar je dobrodošlo. Ono što ste vi svedoci ovih prethodnih 3,5 godine, da kad god nešto nismo znali, mi smo potražili saradnju sa prijateljima iz inostranstva. Poznato nam je da smo imali goste i da naši dragi gosti iz Španije operišu redovno pacijente iz cijele Srbije u Kragujevcu. Taj princip saradnje širimo, odnosno otvaramo tamo gde smatramo da je neophodno. Da samo podsjetim da Kragujevac se nalazi, odnosno Kragujevac se nalazi između dva koridora. Koridor 10 je završen, koridor 11 će biti završen, Moravski koridor je na putu da bude urađen i bit će svakako, pored aerodroma Lađevci, bit će svakako potrebe za jakim urgentnim centrom u kliničkom centru Kragujevac. U ovom trenutku jedan od najboljih institucija, odnosno najboljih delova našeg kliničkog centra je urgentni centar, ali zbog toga što je najbolji, on može biti još bolji. I zbog toga smo zapravo potražili pomoć od prijatelja iz Moskve. S njima ćemo sklopiti ugovor o stručnom poslovnoj saradnji. Naliče standardov ličenja? Ovi standarde koje ste čuli da se uvode, uvodimo i obuku, odnosno edukaciju lekara, ali ne samo lekara, znači da rukovode ti standardima i da možemo da smatramo da je najefikasnija zapravo bude nega pacijenta koja se pojave u urgentnom centru. Više u ličenje možno. Zvaničan početak saradnje sa Moskovskim institutom za urgentnu medicinu očekuje se u junu. U toku je usaglašavanje procedura o saradnji. Inače, početkom septembra očekuje se i raspisivanje tendera i finalizacija projekta o rekonstrukciji kliničkog centra. Zgrada urgentnog centra biće na prostoru koji sada zauzima bolnička kuhinja i dve stare zgrade ORL i psihijatrijske ambulante. Na prostranoj površini ona će biti mesto gde će se najhitniji medicinski slučajevi zbrinjavati, a nabavka opreme za angiohirušku salu i odeljenje pratit će proces izgradnje. Ulaz iz Majovine ulice ostaće kao što je i sada otvoren samo za prevoz najugroženijih pacijenata.